Yeah. We have the Vitaskita ready for bungee. Yeah. Chilling in 20 minutes. All right, I'm on that. Okay. Come on out. Porca troia, Dad! Ai, e butte fuga! Wow, cazzo! Wow! Ovo je paurozo. Ne mogu da vjerujem šta je ovo, eto. Woo! Woo! Koliko je ovo jebeno? Jebem ti lebac u pičku! Kakav osjećaj! Kakav jeben osjećaj! Take the camera, hey, bravo! Oh, it's okay? Super.